za dodjelu 185 stipendija za učenike osnovnih i srednjih škola. Stipendije su nepovratne, dobit će ih najtalentovaniji, a ove godine 35 stipendija dobit će i budući kuvari, konobari, poslastičari, pekari i instalateri. 60 osnovaca i 90 srednjoškolaca dobit će stipendije Ministarstva prosvjete za školsku godinu 2016-2017. Stipendije su pripremljene i za one koji uče za zanimanja kojih je malo u našoj zemlji. Ministarstvo prosvjete dodjeljuje 35 stipendija učenicima srednjih stručnih škola za deficitarna zanimanja kao što su kuvar, konobar, poslastičar, pekar i instalater u građevinarstvu. Na ovaj način želimo da podstaknemo mlade srednjoškolce da se odluče na ova zanimanja i da im pomognemo pri samom školovanju, što bi se reklo. Pravo na stipendije imaju odlični i vrlo dobri učenici koji su talentovani za određene oblasti. Da bi dobili stipendiju, potrebna je saglasnost nastavničkog vijeća škole na osnovu prijedloga profesora. Ovdje se radi onim učenicima koji postižu posebne uspjehe iz određenih oblasti ili predmeta, koji su jako talentovani, imaju određenog dara, umijeća i možda imaju neki stvaralački rad i talent koji stvarno treba nagraditi, i Ministarstvo prosvjete se maksimalno trudi da da podršku upravo ovakvoj djeci koja su i budućnost naše zemlje. Stipendije se dobijaju 10 mjesečnih rata tokom školske godine. Nepovratne su, a zainteresovani učenici mogu se prijaviti preko sajta Ministarstva prosvjete od 1. septembra do 21. oktobra. Tamara Jovović, Prva televizija. Ostanite sa nama. Evo